Dušan Belić, apsolutni je pobednik 11. po redu bodybuilding takmičenja Jagodina Open, koji je održano u hali sportova JASA u Jagodini. U kategoriji Men fizik prvo mesto osvojio je Dženan Ademi u klasik fizik kategoriji Tomislav Strmečki, dok je u klasik bodybuilding kategoriji prvo mesto pripalo Damjanu Radovanoviću. Apsolutna pobednica u wellness fitness kategoriji je Magdalena Radonić, a u bikini fitness Milena Miletić. Na šampionskoj poziciji u women fitness kategoriji ove godine našla se Andrijana Pantović, dok je prvo mesto u body fitness kategoriji osvojila Duška Željković. Ima oko 200 takmičara iz svih zemalja regiona, plus imamo takmičare iz Slovačke, Italije, Austrije, imamo čak i dvojicu takmičara iz Sirije koji su došli da se takmiče, imamo jednu takmičarku iz Brazila. Svake godine sve više i više privlačimo kako takmičare, tako goste, a ujedno i turiste u naš prelep grad, tako da sam ja prezadovoljan kao organizator takmičenja što to tako teče svih ovih godina. Iz uprave Jagodinskog sportskog saveza istakli su da ova sportska manifestacija dosta doprinosi prepoznavanju Jagodine kao grada sporta. Grad Jagodina čvrsto stoji iz ove organizacije, ne samo organizacijom, već i finansijskim sredstvima. Doduše i bodybuilding klub Everest je na stalnom finansiranju iz budžeta grada Jagodina, imaju svoje članove u Skupštini Sportskog saveza, tako da evo, dajemo podršku ne samo sportovima sa loptom, sportovima u vodi, dajemo podršku svim sportskim organizacijama u našem gradu, pa tako i bodybuildingu. Najbolji takmičari dobili su pehare, diplome i medalje, generalni sponsor takmičenja Basic Supplements obezbedio je i novčane i robne nagrade.